Oblačno sa kraćim sunčanim intervalima danas u Novom Sadu. Jutros je u našem gradu izmereno 4 stepena, a do kraja dana živa u termometru dostiže maksimalnih 7 stepeni. Duva umeren vetar severozapadnog pravca. Vazdušni pritisak viši je u odnosu na juče, ali je i dalje za oko 10 milibara niži od normalnog. Sutra vreme slično današnjem, smenjivaće se sunce i oblaci, temperature u intervalu od 2 do 8. Duvaće veoma slab vetar severoistočnog pravca, vazdušni pritisak i dalje snižen. A promenljivo vreme i padavine dobro su došle ratarskim kulturama, s obzirom da su zbog lepog vremena smanjene zalihe vode u zemljištu, kažu u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Što se tiče uticaja ovih vremenskih uslova na pšenicu, to su praktično, da kažemo, povoljni uslovi. Pšenica uspešno, još da kaže, na ovim temperaturama obavlja fotosintezu, odnosno dobro se pripremila za zimske temperature, obzirom da je u toku decembra bilo negativne temperature koje su neophodne za kalanje pšenice, tako da nema opasnosti od niskih temperatura, naravno ako ne dođe baš izuzetno niske temperature, no možemo reći da je pšenica u dobrom stanju. Ono što se delimično pojavljuje, to je žutilo na nekim parcelama, koje je uzrokovano verovatno nedovoljnom količinom azota. Naime, u našoj preporuci se uvek ide na to da se deo azota upravo zbog ovakvih, što kaže, nepoznatih vremenskih uslova koji će biti tokom zime, da u jesen. U narednim danima promenljivo vreme, sutra slično današnjem. Još sutra biće toplo, a u narednim danima očekuje nas pad temperature vazduha i to za 10 stepeni. Sutra tokom večeri i noći rast vlažnosti vazduha uslovit će kišu u petak u jutarnjim satima, ali i tokom čitavog dana. Kiša i niske temperature idealni su uslovi za formiranje snega, pa nam susnežica može stići u petak u kasnim večernjim satima, a zadržat će se i u subotu. Od nedelje suvo, ali još hladnije. U narednih 5 dana najtopliji dan biće sutra, a najhladniji ponedeljak sa temperaturama od minus 12 do minus 6 stepeni. Današnje biometeorološke prilike doprinose smanjenju tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Blagi oprez savjetuje se cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima. Smanjenje radne sposobnosti i glavobolja moguće su meteoropatske reakcije. A Američka agencija za okeane i atmosferu saopštila je da je prethodna godina bila četvrta najtoplija godina od početka merenja temperatura 1880. godine, što potvrđuje tendenciju zagrevanja planete. Prosečna temperatura na kopnu i okeanima bila je 14,5 stepeni Celzijusa, što je za više od pola stepena više nego prosek u 20. veku. Sve godine 21. veka spadaju među 15 najtoplijih godina od 1880. godine.